upravo zato što to rešenje nije bilo kvalitetno, odnosno nisu bili riješeni imovinsko-pravni sporovi, tako da ovog trenutka opština je u mogućnosti da izađe u susret prema ovoj populaciji na taj način što smo dodijelili lokaciju ovdje koju što ste vidjeli i koju pripremamo sa tamponom i sa svim tim što je potrebno da bi se to naselje ovdje preselilo, odnosno da bi ti ljudi ovdje mogli da borave.